U Centru vizualnih umjetnosti Batana u Rovinju ovoga su tjedna dodijeljene nagrade na natječaju Fotopriča o Rovinju. Prva je nagrada pripala Sanji Kušar Prekali za fotografije pod nazivom Kamen, drvo, željezo. Druga Aldu Pokrajcu za seriju fotografija o jahtama. Te treća Dragi Filiću koji je svojim fotoaparatom ovjekovječio svog živopisnog prijatelja i sugrađanina Paju. Fotopriču iz Rovinja već 4 godine zajednički organiziraju Talijanski institut za fotografiju i vizualne umjetnosti, zatim Rovinski centar za vizualne umjetnosti Batana, a u suradnji sa gradom Rovinjom, lokalnom turističkom zajednicom i Maistrom. Inače, nagrađeni autori nisu profesionalni fotografi, pa tako ni prvonagrađena autorica Sanja Kušar Prekali, koja je profesorica biologije. Evo što je nju ponukalo da snimi seriju fotografija na temu Kamen, drvo, željezo. Šetajući Rovinjem iz godine u godinu divim se starome gradu i tako prva je zapravo serija bila ograda kamenih i željeza, ali budući da nisam bila zadovoljna, otišla sam još i ubacila drvo, ulazna vrata koja me fasciniraju i eto, tako je nastalo Kamen, drvo i željezo. Cilj natječaja je potaknuti amaterske fotografe i videosnimatelje i početnike koji koriste prijenosna sredstva komunikacije da promatraju Rovinj i svojim stilom stvore priču koja govori o duhu mjesta, arhitekturi povijesnog središta, teritoriju i njegovim stanovnicima, nekom posebnom događaju ili uzbuđenju nezaboravnog odmora proživljenog u Rovinju. Pozvani su svi fotografi amateri i profesionalci koji žele sudjelovati. Mogli su predati do 10 fotografija, odnosno prijavilo se od 4 do 10 fotografija za selekciju koja se boduje žiriranje. Poanta svega toga, odnosno motiv je bio da se promovira Rovinj kao grad, kao destinacija, kao mjesto događanja, kulture, suživota među ljudima, obrti, zanati i sve što Rovinj ima. Razgovore sa ostalim nagrađenim autorima možete pogledati u našoj idućoj rovinjskoj kronici u nedjelju 7. travnja u 19 sati.